Poštovani gledalci, dobar dan. Dobrodošli u emisiju Zdrav život Vita Sana. Moje ime je Uroš Babić i bit ću vaš domaćin danas. Danas ćemo većinu vremena u ovoj emisiji posvetiti klinici za kardiohirurgiju Kliničkog centra Srbije i čoveku koji predvodi ovu ustanovu. Naime, bitno je reći da je to izuzetno mlad čovek koji je dosta vremena proveo u inostranstvu na stručnom usavršavanju i ima brojne ponude da tamo ostane. On je odlučio da se vrati u svoju zemlju i da nastavi da leči svoj narod. Kao i obično, čućemo različite vesti iz sveta medicine i savete od lekara različitih specijalnosti. Hvala vam i dobrodošli. U klinici za kardiohirurgiju Kliničkog centra Srbije se obavljaju sve složene i urgentne kardiohiruške operacije koje medicinski svet poznaje. U poslednjih nekoliko godina klinika je utrostručila broj operacija na otvorenom srcu, tako da se sada obavlja oko 1500 takvih operacija godišnje. Paleta operacija se svakodnevno širi u skladu sa naučno-tehnološkim napretkom. Od 2012. to je sada jedino mesto gde se kod nas rade transplantacije srca, kao i druge složene operacije, između ostalog i operacije u ekstrakorporalnom krvotoku, hiruško lečenje različitih tipova akutnih i hroničnih disekcija torakalne aorte, hiruško lečenje oboljenja koronarnih krvnih sudova korišćenjem različitih graftova i metoda miokardne protekcije, hiruško lečenje mehaničkih komplikacija infarkta miokarda, operacija zamene jedne ili više srčanih valvula, zatim hiruško lečenje tumora srca, svih lokalizacija i lečenje komplikovanih urođenih mana srca i velikih krvnih sudova. Naš gost i direktor ove klinike je docent dr. Svetozar Putnik. Mlad je, ali već sa velikim iskustvom i samo je u prošloj godini imao oko 300 operacija na otvorenom srcu. Da je otišao u bilo koji svetski centar, a mogao je, do sada bi bio bogat čovjek. Ostao da živi i radi u svojoj zemlji. Svakodnevno drži po neko ljudsko srce i nečiju sudbinu u svojim rukama. Nekome ugradi bajpas, nekome valvulu, nekome veštačku srčanu pumpu, a nekad zameni jedno srce drugim. Uradi prostu transplantaciju srca. Ima veliko bogatstvo jer je otac 4 dece, ali ne može dovoljno da uživa u tom bogatstvu jer po čitav dan, često i noć na klinici radi, operiše, kontroliše, planira nove poduhvate. On dokazuje da nije sve u parama i materijalnim dobrima, uprkos očito pogrešnoj percepciji nekih naših sugrađana o doktorima. Da su bolji uslovi u obezbeđenju organa za transplantaciju, uradio bi sa svojim timom mnogo transplantacije srca. Za njih je transplantacija već skoro rutinska operacija. Poštovani docente, šta je za vas ljudsko srce? Je li to organ, je li pumpa ili kako poezija predstavlja središte ljudske duše? Ja sam kardiohirurg. Tako da za mene srce je organ. Dakle, predmet interesovanja na najrazličitije načine, od nekakvih osnovnih ćelijskih nivoa pa sve do na kraju hirurgije, odnosno onih stvari koje mi u globalu radimo svakodnevno, dakle prekrajanje, ukrajanje, prepravka svega onoga što tom organu može da fali, a sve u svrhu popravke funkcije organa. Vi ste od skoro direktor ove ustanove. Kakva je situacija, vrlo ste podoban sagovornik na temu, da nam kažete kako stoji srpska kardiohirurgija u svetskim okvirima? Dakle, koje su prednosti, koje su mane, šta fali srpskoj kardiohirurgiji? Postavili ste mi jako teško pitanje, postavili ste mi pitanje na koje bi mogao da vam pričam jako dugo. Mislim da sad nemamo vremena i za to bi analiza opet morala da bude mnogo podrobnija. Ali ako pokušamo to ukratko da kažemo, za mene je možda najdominantniji utisak da mi i dalje, a moram da kažem i dalje jer svedoci smo da se mučimo dugi niz godina, dakle i dalje možemo da pružimo našem građaninu uslugu koja je potpuno komparabilna sa uslugom koju bi dobio u bilo kom od evropskih razvijenih centara. Znači operaciju koju čovek dobije u našoj ustanovi, a ja garantujem i u ustanovama kao što su Dedinje i Sremska Kamenica, tip operacije, način na koji je operacija izvedena, vrsta operacije su identični kao što su to operativni zahvati u razvijenim evropskim zemljama, odnosno u njihovim kardiohiruškim centrima. Šta nam nedostaje? Nedostaje nam dosta stvari, nedostaje nam infrastruktura, nedostaje nam sve ono što nije godinama, na čemu godinama nije rađeno, naravno da se pokušava iz godine u godinu da se nešto od tih stvari koriguje. Nedostaje nam nešto i od opreme,
ali na sreću još uvek entuzijazmom, pravilnom edukacijom, jednom, ja bih rekao, neprekidnom borbom ljudi koji ovde rade, od svih zdravstvenih profesionalaca, dakle od medicinskih sestara pa sve do lekara subspecijalista, nekako se te stvari kompenzuje. Dakle, ja bih na kraju u odgovora na ovo pitanje vama odgovorio da se vrhunske i najsloženije kardiohiruške procedure obavljaju i u ovoj ustanovi, odnosno u ovoj zemlji. Vi ste spomenuli i Sremsku Kamenicu i Dedinje. Da li je kardiohirurgija decentralizovana, radi se i u drugim ustanovama u unutrašnjosti? Pokušaj, kako ste vi to nazvali, decentralizacije kardiohirurgije je u toku. Program razvoja kardiohirurgije u Nišu je u toku, dakle u Nišu se danas rade operacije srca i danas kada mi o ovome razgovaramo se rade operacije srca uz pomoć ekipe sa Kliničkog centra Srbije, a i ljudi sa Dedinja, periodično se u tome smenjujemo. Postoje ideje i projekti ministarstva u kome bi trebalo da se otvori još kardiohiruških centara. Sve u skladu, naravno, ideje da se rasterete ova 3 najveća kardiohiruška centra, odnosno da se napravi, eto kako ste vi nazvali to, decentralizacija, da bi se opet kardiohirurgija postala dostupna jednom većem broju građana kojima je to i neophodno. Znači da postoji potreba za još centara, odnosno još kardiohirurga? Prateći standarde evropske, vi imate negde otprilike na 1 milion stanovnika po jedan kardiohiruški centar, to je nekakav minimum. Prema tome, ako samo te suve podatke pogledate, odgovor bi bio naravno, a i suštinski mi moramo imati više kardiohiruških centara. Da li postoje liste čekanja za vaše procedure? Postoje, naravno i to vam je neprekidna borba za smanjenje lista čekanja. To je ono što iz dana u dan pokušavate da povećanjem broja procedura, povećanjem praktično sati i dana koje vi radite, ponekad i vikendom i popodne, pokušate da kardiohirušku proceduru načinite dostupno svakomu u što kraćem vremenskom roku. Naravno da liste čekanja postoje i u evropskim zemljama, one su sve manje i manje upravo iz ovih razloga koje ste vi malo pre naveli, dakle otvoren je veći broj centara u protekloj deceniji u većini evropskih zemalja, ali generalno ideja je da se pod broj 1 zbrinu svi bolesnici kojima je operacija neophodna odmah, potom svi bolesnici kojima je operacija neophodna unutar nekog kraćeg vremenskog perioda, a opet na najširim nivou da svi bolesnici preostali dobiju intervenciju u vremenskom periodu kada je ona za njih neophodna. Ovde se kod vas na klinici radi do kasnih večernjih sati. U pravu ste, ova klinika je otvorena 24 sata, kao između ostalog i većina klinika Kliničkog centra. Pored hitnih slučajeva, mi smo često u poziciji da moramo da radimo popodne i te takozvane elektivne bolesnike, odnosno da operišemo bolesnike, kao što ste rekli, sa liste čekanja. Kažite nam nešto o transplantacijama. Jel se transplantacije srca obavljaju ili ne? Klinika za kardiohirurgiju Kliničkog centra Srbije je posebno ponosna na, tako da kažemo, revitalizaciju programa transplantacije srca i započinjanje programa mehaničke potpore cirkulacije. Malo ovako rogobatno to zvuči, pa ću vam to malo pobliže objasniti. Dakle, pre negde nešto više od 2,5 godine urađena je ponovo transplantacija srca u ovoj bolnici. Istovremeno sa tim, paralelno sa tim, praktično u okviru jednog programa se radi i program ugradnji veštačkog srca, odnosno tih mehaničkih pumpi za potporu rada srca koje je u terminalnoj završnoj fazi srčane slabosti. Broj transplantacije je nedovoljan ne samo kod nas, nego svugde u svetu. Problem je donorstva. Dakle, naravno da nemate adekvatan broj donora da bi pokrili sve bolesnike kojima je novo srce neophodno. Ali infrastrukturne potrebe ispunjavamo, jel? Mi smo se pobrinuli, odnosno Klinički centar Srbije u saradnji sa Ministarstvom zdravlja se pobrinulo da mi imamo uslove da danas radimo transplantaciju srca nesmetanu u kliničkom centru. Kažem vam, problem infrastrukture u ovom momentu nama nije primaran, nama je problem broja, odnosno nedostatak donora, nedostatak potencijalnih novih organa koji bi pomogli ljudima. To pokušavamo da nadomestimo, opet na svetskom nivou, pa prateći svetske trendove i mi, sa veštačkim srcama, odnosno pumpama koje pomažu rad srcu, koje se mogu koristiti kao most do transplantacije, dakle dok se organ ne pojavi,
kod određenog broja ljudi, a kod određenog broja ljudi to je i definitivna terapija. Tako da ta dva programa su u suštini deo jednog jedinstvenog programa lečenja ljudi kojima je srce propalo tako da se više ni na koji drugi način lekovima ili nekom konvencionalnom, uobičajenom kardiohiruškom procedurom ne može pomoći. Da li ste vi onda zagovornik takozvane pretpostavljene saglasnosti, odnosno da svaki praktično čovek je potencijalni donor organa? Izmena zakona je jedan od tih koraka u popravljanju situacije sa donorima. Mi smo svedoci da određene evropske zemlje, Španija, Hrvatska i neke druge su izmenom zakona, ali ne samo tim drastično podigli broj donora, odnosno broj dostupnih organa, samim tim i broj ljudi kojima se na taj način pomogne. Suština je da je to samo jedan korak u tom, da kažem, dugačkom procesu stvaranja, izgradnje, poverenja, a poverenje mora da bude da kažem, u tom trouglu između bolesnika s jedne strane, doktora koji taj proces rade, s druge strane i s treće strane rodbine nastradalog čoveka koja mora da da saglasnost. Tako da bez tog poverenja i bez poverenja u taj program svaka druga neka administrativna stvar nema svrhe. To je samo jedan korak u tome da se to poverenje u budućnosti još bolje izgradi. Jesu li stariji ljudi potencijalni donori organa? Za srce ne. Za srce vi imate nekakav cut-off, odnosno neku granicu koja je u principu 60 godina. S druge strane, pored toga, za srce važi da taj organ mora da bude zdrav. Prema tome, pored nekog broja godina koji je samo administrativni broj godina, mi uradimo, odnosno ljudi koji se bave procenom podobnosti organa za potencijalnu transplantaciju, uradi niz testova kojima se potvrđuje da li je organ u funkcionalnom stanju koje može da zadovolji potrebe potencijalnog bolesnika kome će organ biti presađen. Je li Srbija članica Eurotransplanta? Ne. Ide se ka tome kao i sve drugo u procesu pridruživanja i Evropskoj uniji, ali Srbija u ovom trenutku nije članica. Dakle, samo možemo da se oslonimo na sopstvene resurse koji nisu baš naročiti. Tako je, mi možemo da se oslonimo na sopstvene resurse i da pokušavamo da u okviru toga napravimo ono što je najbolje za naše građane. Predlažem da napravimo malu pauzu i čujemo vesti iz sveta medicine. U Srbiji je u 2015. godini potrošeno oko 5.100.000 kutija antibiotika, a svaki dan na 1000 stanovnika njih 29 uzima taj lek, što Srbiju svrstava u grupu zemalja koje izrazito neracionalno koriste antibiotike. Ministarstvo zdravlja je zbog toga pokrenulo kampanju za racionalnu upotrebu antibiotika. Najavljena je izrada nacionalne strategije i akcionog plana o racionalnoj upotrebi antibiotika u skladu sa strateškim akcionim planom Svetske zdravstvene organizacije za rezistenciju na antibiotike za Evropu, izradu novog nacionalnog vodiča dobre kliničke prakse za upotrebu antibiotika, jačanje kapaciteta nacionalnih referentnih laboratorija za etiološku dijagnozu bolničkih infekcija. Visok nivo rezistencije, kako je saopšteno, zabeležen je kod svih ispitivanih vrsta bakterija u Srbiji, slično kao i u zemljama Južne i Istočne Evrope, a prema podacima o potrošnji antibiotika, Srbija zauzima visoko mesto među evropskim zemljama. Borba protiv otpornosti na antibiotike predstavlja prioritet Svetske zdravstvene organizacije. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, karcinom prostate je drugi najzastupljeniji malignitet kod muškaraca u Srbiji, a treći uzrok smrtnosti u okviru malignih bolesti kod muškaraca u našoj zemlji. Pacijenti koji boluju od karcinoma prostate osnovali su prvo udruženje pacijenata obolelih od raka prostate u Srbiji da bi unapredili lečenje i kvalitet života pacijenata koji boluju od ove bolesti, kao i unapredili svest o značaju rane dijagnostike i razmene informacija o terapijskim mogućnostima koje su dostupne pacijentima u Srbiji i okolnim zemljama.
Važno nam je da se na pozitivnu listu lekova Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja stave i novi lekovi koje možemo da koristimo posle hemioterapije kako bismo mogli normalno da funkcionišemo i živimo, s obzirom da veoma mali broj nas može mesečno da izdvoji 3 do 4 hiljade evra koliko u ovom trenutku košta terapija. Uostalom, u većini zemalja u regionu, poput Slovenije, Hrvatske i Bugarske, ova vrsta lekova je već na pozitivnoj listi, kažu u novoosnovanom udruženju. Vitamin C nam je potreban u odbrani organizma, izjavio je dr. Klaus Schäfer agenciji DPA, objasnivši da vitamin pomaže stabilnosti ćelija imunološkog sistema. Schäfer međutim savjetuje da se ne uzimaju maksimalne dopuštene količine zamene vitamina C, koje su naznačene na etiketama pakovanja. Upozorava da rizici dugoročnog uzimanja maksimalno dopuštenih količina nisu dovoljno istraženi. Bolje se držati umerene doze. Predoziranje vitaminima nanosi štetu bubrezima. Povećava kiselost urina, što može dovesti do stvaranja bubrežnog kamenca. Uravnotežena ishrana najbolji je način da se spreči nedostatak vitamina C, a namirnice koje su njime bogate jesu citrusi, brokoli i kiseli kupus. Voće i povrće ne samo da su idealan izvor vitamina, nego i sadrže hranljiva vlakna i minerale. Kardiovaskularne bolesti su u ozbiljnoj ekspanziji. Statistike govore da od njih umire oko 55% ljudi od ukupno umrlih u našoj zemlji. To znači 102.000 ljudi koliko godišnje oboli, blizu 60.000 umre od ovih bolesti. Svakog sata u Srbiji umre 6 osoba od ovih bolesti. Svake godine se registruje oko 22.000 slučajeva akutnog koronarnog sindroma. U svetu umre preko 17 miliona ljudi svake godine od ovih bolesti. Stope umiranja su dvostruko veće u svetu i kod nas, kod muške populacije. Procenjuje se da se gotovo 80% slučajeva prevremene smrtnosti i više od 50% slučajeva oboljevanja od srčanog ili moždanog udara može sprečiti kontrolom nekoliko faktora rizika: pušenja, nepravilne ishrane i nedovoljne fizičke aktivnosti. Kakav je vaš stav i iskustvo o ovome što smo čuli? Ja za ove konkretne podatke nisam čuo, moram da priznam, ali naravno da to je moguće i da su ti podaci gotovo izvesno sigurni. Ja bih vam samo rekao nešto drugo. Dakle, danas bolesnici sa transplantiranim srcem žive u proseku mnogo duže nego što je to nekada bilo. Novim lekovima, poboljšanjem tehnika njihovog praćenja dovodi do toga da će u budućnosti ti ljudi živjeti sve duže i duže. 10-godišnje preživljavanje prosečno danas transplantiranih bolesnika je preko 50%. Kažem vam, ljudi kojima se danas presadi srce, gotovo izvesno da će živjeti prosečno još duže, i ono što je jako važno naglasiti, to su ljudi koji imaju izuzetno kvalitetan život. Dakle, po pravilu su to bolesnici koji nisu mogli da leže na ravnom, nisu mogli praktično da ustanu iz kreveta, mnogi od njih nisu mogli da napuste bolnicu zbog intenzivne terapije koju su primali neprekidno, venski. Već mesec dana nakon transplantacije to su ljudi koje vi na ulici ne možete da prepoznate po bilo čemu drugome, dakle mogu da vode jedan sasvim normalan, kvalitetan život, da se normalno kreću, pa da kažem i rekreativno bave sportom. Kakve su im potrebe postoperativnom toku i odloženom toku? Oni imaju neophodnu doživotnu potrebu za imunosupresivnom terapijom. To ih čini nešto sklonijim infekcijama i imaju još neke probleme koji im generalno skraćuju životni, odnosno predviđeni životni vek. Ali vi imate uvek mogućnost i za nekim drugim terapijskim opcijama. Kažem vam, popravljanjem terapijskih modaliteta danas ti ljudi će u budućnosti živeti i duže. Kardiovaskularne bolesti su u Srbiji dostigle epidemijske razmere. Šta je vaš savjet potencijalnim pacijentima? Na koji način života da vode, kako da preduprede nastanak takvih bolesti? U pravu ste, epidemija je u Srbiji naravno nešto što smo registrovali, odnosno naš
Zavod za javno zdravlje registruje već godinama unazad. Vi imate i na evropskom i svetskom nivou praktičnu pandemiju kardiovaskularnih bolesti. Razlozi su brojni, ne samo način života, prevashodno pomeranje životne dobi, ljudi žive sve duže, samim tim dolazi do izražaja kardiovaskularni morbiditet. Kod nas posebno interesantna je grupa, a to je ono na što mislim da se vaše pitanje najviše odnosilo, su mladi bolesnici. Mi imamo dosta mladih bolesnika sa kardiovaskularnim oboljenjima. Imamo dosta mladih bolesnika sa cerebrovaskularnim inzultom, sa akutnim infarktom miokarda, prethodno neprepoznatom anginom pectoris, bolesnika sa bolesti aorte, aneurizmama aorte, disekcijama aorte i na kraju opet veliki broj bolesnika koji imaju kardiomiopatiju, odnosno oštećenja srčanog mišića, a u nekom ranom životnom ili srednjem životnom dobu. To je posebna grupa bolesnika koji su po pravilu teški bolesnici, kod kojih su operativni zahvati često veoma rizični, i to je grupa bolesnika koju, ako se nadovežemo na ovu prethodnu temu, iz koje se regrutuje značajan broj ljudi koji su kandidati upravo za transplantaciju srca, odnosno za neko veštačko srce. Da bi mi sprečili te krajnje terapijske opcije, dakle to vam je nešto što je na kraju te skale, u krajnjoj liniji s jedne strane efikasno, ali najmanje efikasno, s druge strane najskuplje, dakle da bi sprečili da dođe do tog stanja, neophodna je edukacija stanovništva. Neophodna je edukacija stanovništva, neophodna je edukacija lekara, neophodna je primarna zdravstvena zaštita i to drastični pomaci u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, da bi vi imali redukciju svih faktora rizika i za posljedicu toga redukciju broja tih mladih ljudi kojima je ta najsloženija intervencija neophodna. Na kraju nam kažite kako se postaje vrhunski kardiohirurg. Vi ste i porodičan čovjek, volite i sport. Kako sve postići? Da. Nisam siguran šta bi bilo prvo što bi vam na to rekao. Želja, volja, spremnost na odricanje, a bez neke patetične konotacije, dakle spremnost da volite taj svoj posao od početka i da ste spremni da prođete jedan put koji podrazumeva edukaciju na svim nivoima, dakle od fakultetske edukacije, odnosno posle diplomske pa subspecijalističke edukacije u zemlji, potom da provedete obavezno neko vreme u nekom od velikih inostranih centara i onda na kraju da ste ponovo spremni na to da učite ceo život. Dakle, ja nisam naučio sve i imam dosta kolega koji su uz mene i dan danas i koji isto tako nisu naučili sve, ali mi zajednički se trudimo da napredujemo iz dana u dan. A da vam kažem, i ljudi koji su svetska imena u kardiohirurgiji isto tako idu stalno napred, pa gde će nas to odvesti, vidjet ćemo. Vi imate dosta vremena za napred. Hvala vam na razgovoru, docente. Hvala i vama. Mikrobiota ili crevna mikrobiota ili crevna mikroflora, danas mi verujemo predstavlja jedan potpuno zaseban organ u ljudskom organizmu. To je skup mikroorganizama koji u fiziološkim uslovima naseljava digestivnu cev, ono što će reći od usta pa do završnog dela debelog creva. U zavisnosti od toga u kom delu digestivnog trakta analiziramo mikrobiotu, odnosno mikrofloru, naići ćemo s jedne strane na različite mikroorganizme, a s druge strane ćemo naići i na različitu količinu mikroorganizama koji se nalaze u odvojenim segmentima digestivnog trakta. Ono što je sigurno vrlo interesantno i što treba pomenuti, znači mi verujemo da u digestivnom traktu postoji 10 na 14 mikroorganizama, što će reći oko 100.000 milijardi mikroorganizama koji u fiziološkim uslovima naseljavaju digestivni trakt. Samo da ilustrujem, to je desetostruko veći broj mikroorganizama nego što je ukupni broj svih gradivnih ćelija koji gradi ljudski organizam. Znači, onog trenutka kada dođe do disbalansa, odnosno na neki način se poremeti ravnoteža crevne flore, odnosno mikroflore, tog trenutka ljudski organizam postaje osetljiviji na različite uticaje spoljašnje sredine i slobodno mogu da kažem da mi verujemo da taj disbalans mikroflore dovodi do nastanka, razvoja, održavanja nekih bolesti.
Danas je vrlo, da tako kažem, moderno govoriti o probioticima zbog toga što su probiotici u stvari živi mikroorganizmi koji ako ih pacijentu, odnosno čoveku damo da popiju u dovoljnoj količini, oni mogu da blagotvorno utiču na ljudski organizam u smislu prevencije, pa čak i lečenja određenih bolesnih stanja. Naravno, mi danas moramo da budemo, da tako kažem, profesionalno pošteni i da kažemo da su probiotici u stvari dodaci ishrani, da to nisu lekovi i ni američka ni evropska regulatorna agencija za sada probiotike nije prihvatila kao nešto što bi moglo da se kategoriše u grupu lekova. Ali s druge strane moramo da kažemo da postoje brojne istraživanja sa različitim patološkim entitetima, ono što kažu od atopijskog ekcema, od virusnih infekcija kod dece i odraslih, govorimo o crevnim infekcijama, sve do hroničnih zapaljinskih bolesti creva, gde postoje sindroma iritabilnog creva, znači sindroma nervoznog creva, gde postoje značajna saopštenja da adekvatno davanje probiotskih preparata, odnosno probiotske flore, može da dovede do toga da pacijenti koji imaju neke od ovih patoloških stanja budu bolje, odnosno da dožive, da tako kažem, poboljšanje njihove kliničke simptomatologije i da tako kažem da davanje probiotika, odnosno probiotskih lekova doprinese njihovom izlečenju. Poštovani gledalci, došli smo do samog kraja emisije Zdrav život Vita Sana. Poruka ove emisije je upućena vama, a to je da vežbate, da se krećete, da se zdravo hranite, da ostavite pušenje. I to sve zato da biste izbegli između ostalog susret sa kardiohiruzima. Ako ipak do takvog susreta dođe, treba da znate da i dalje postoje ljudi koji su vredni i posvećeni i koje u ovom poslu održava čist entuzijazam, odnosno ljubav prema ljudima, prema medicini i hirurgiji, koji su namerni i raspoloženi da baš posvete se vama i vas izleče. Doviđenja i prijatno.